prijatelje futbala, dobro večer iz režije televizijskog programa BBC-a u Glasgowu. Dobro ste čuli, javljam se iz režije BBC-a, okružen režiserima, mikserima, tehničarima, producentima, jer u tehničkoj realizaciji ovog prenosa nije uspostavljena PTT linija za komentatora od stadiona do centra BBC-a, odakle se prenos šalje za Jugoslaviju, tako da ćete vi i vaš reporter biti u istom položaju, vi sa svojim, ja sa BBC-ovim ekranom pred sobom. No, važno je da slika koju gledamo dolazi sa Ibrox stadiona u Glasgowu, gde je vreme pravo jesenje, s vremena na vreme sipi sitna, dosadna kiša, hladno je, a stadion ipak nije pun, pre bi se moglo reći da je poluprazan, međutim, atmosfera je, kao što verujem, čujete, prava engleska. Počinje 90-minutni trenutak istine za Glasgow Rangers i Crvenu zvezdu. S jedne strane, prvak Škotske kao najskuplji tim na Britanskom ostrvu, sa 15 miliona funti uloženog kapitala u stvaranje velikog tima, ali i sa velikim minusom od 3 gola iz Beograda od pre 14 dana. S druge strane, jugoslovenski šampion Crvena zvezda, koja pre nego što švedski sudija Bo Carlson da znak za početak revanš susreta vodi sa 3-0, nije sasvim sigurna da li ima tim za sam vrh Evrope ili su dosadašnji briljantni uspesi plod slaboti njenih dosadašnjih protivnika. Evo nas ponovo, ništa se nije dogodilo, Stojanović je degažirao do centra, a Crvena zvezda nastupa u sastavu u kome je izborila prednost od 3 gola, to znači Stojanović 1, 2 Radinović, 3 Marović. Stošić je sada pronašao Binića tamo, Binić i prvi udarac ka golu, Vuc brani. Broj 3 je Marović, 4 Šabanađović, 5 Belodedić, 6 Najdolski, 7 Prosinečki, 8 Stošić, 9 Pančev, 10 Jugović i broj 11 Binić. S druge strane, Glasgow Rangers sa izmenjenim timom, prinudno izmenjenim, jer povređen je njihov najopasniji napadač Johnston. Broj 1 je Wood, kao i u Beogradu, 2 Stevens, 3 Manzo, 4 Goh, kapiten tima, 5 Speckman, 6 Brown, 7 Steven. Ta prva sedmorica igrala se i u Beogradu. Broj 8 je David Dot. U Beogradu je osmicu nosio Ferguson. Broj 9 je Ali McCoist. U Beogradu je umjesto njega igrao Holandjanin Huistra. Broj 10 je Hitli i broj 11 crnoputi Wolters. Evo Woltersa napada Radinovića, strelca jednog gola iz prve utakmice. I sada Binić ponovo u dobroj akciji, ali nema promene rezultata. Treći minut susreta, Glasgow Rangers, Crvena zvezda, 0-0. John Brown je sada prekršajem zaustavio Dragišu Binića. Slobodan udarac za Crvenu zvezdu, Robert Prosinečki. Tražio je Prosinečki Pančeva, Stevens je bio na mestu. Stevens još jednom. Najdolski je intervenisao. I sada nekoliko uzastopnih vazdušnih duela. Wolters. Wolters i Radinović. Wolters je u ovom sastavu Glasgow Rangersa najbolji igrač u najboljoj formi. Među 20-ak, možda i 30.000 posmatrača, stadion prima 46.000 posetilaca, ima i preko 1500 navijača Crvene zvezde. Oko 700 je doputovalo avionima iz Jugoslavije, a ostatak autobusima iz Londona, naši ljudi koji žive u Engleskoj. Još jednom Najdolski. Fauliran je Speckman,
Bila je to opasna igra, indirektan udarac, opasna igra Vlade Stošića. Sudija Bo Carlson bio je blizu mesta događaja. Bo Carlson, koga dobro zna jugoslovenska fudbalska publika, sudio je kao prvi pomoćnik utakmicu Jugoslavija-Francuska 88. u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo. Evo sada opasnosti po gol Crvene zvezde. Spekman je šutirao. Na sreću Crvene zvezde neprecizno. Pogledajmo još jedan put. To je ono što se i očekivalo, takozvano preskakanje igre. Lopta sa centra u 16-era Crvene zvezde, a tamo vazdušni dueli u kojima će najveći posao imati Belo Dedić i Najdovski. Lopta prema Biniću. Auta Glasgow Rangers. Šesti minut igre. Glasgow Rangers, Crvena zvezda, 0-0, a na sredini igrališta posle onog duela ostaje da leži Vlada Stošić. Razloga za strepnju i pored visoke prednosti od tri gola iz prve utakmice, za strepnju što se konačnog ishoda tiče, ima dosta. Za to postoje pre svega i neka vrsta, ako možemo tako reći, kompleksa gubitnika od onih katinskih 0-3 do najsvežih 0-3 iz Kelna prošle godine. Nadajmo se međutim da će zvezdini mladići večeras definitivno potvrditi svoju klasu, koju su više puta ove jeseni demonstrirali i u dresu Crvene zvezde i u dresu reprezentacije Jugoslavije, i da će Crvena zvezda posle onako briljantne igre i visoke pobede u Beogradu obezbediti plasman u četvrtfinale Kupa evropskih šampiona. Steven. Evo Stevena. Steven u solo akciji, napada ga Jugović. Beckman, Monroe, pa Stevens. Lopta za Rangers. Očekivao se naravno ovakav pritisak Škota u prvih 15 minuta. Istrčao je Stojanović i iz drugog pokušaja došao do lopte. Da li je to bio prekršaj Marka Kitlija? Pogledajmo. Ne. Sve je tu bilo čisto. A onda ovo je bio prekršaj. Nameran start nad golmanom Stojanovićem. I sada je Bo Carlson našao solomonsko rešenje. Takozvana ničija lopta. Sve se dobro završilo. Najdolski je intervenisao. Prekršaj nad Darkom Pačevom. Prekršaj kapitena Rangersa Richarda Goha. Prosinečki. Šaban Adžavić. Brown, Spekman, McCoy, sada Steven, Spekman, hoće li stići Prosinečki, ne. I lopta za golmana
Glasgow Rangersa i engleske reprezentacije Chrisa Woodsa. Menadžer Glasgowa Graham Souness ima na raspolaganju trojicu reprezentativaca engleske, Woodsa, Stevensa i Stevena. Stošić, Radinović, pa Binić. Kakav je to prekršaj bio? Šta će sada pokazati Bo Carlson? Indirektan udarac. Pogledajte. Pa to je bio nameran start i start za žuti karton. Ali umjesto toga Bo Carlson ne dozvoljava lekaru Crvene zvezde, doktoru Nešoviću, da uđe u teren, već naređuje Biniću da ustane. Prosinečki. Monroe je blokirao ovaj udarac Roberta Prosinečkog. Radinović. Greši Prosinečki. Wolters. Dodds. McCoys. Ali odbrana Crvene zvezde na mestu. Miodrag Belodedić, koji je igrao već na ovom stadionu u dresu Stea UE i pobedio. Verujemo da će tako biti i večeras. Steven. Dodds. Steven. Greši Wolters. Sada Stošić. Nesporazum Stošića, Radinovića i Binića. U 12. minutu igre na stadionu Ibrox Park u Glasgowu, u revanš susretu drugog kola Kupa evropskih šampiona, Glasgow Rangers Crvena zvezda 0-0. Prekršaj Marovića. Slobodan udarac sa nekih 30, možda i više metara. Marović je intervenišao. I sada prilika za kontranapad. Pančev. Otkriva se Jugović. Desno je Binić. Pančev. Pančev se odlučio na udarac, ali pravo u ruke golmanu Woodsu. Wolters. Intervencija Radinovića. Wolters. Radinović, i šta će sada biti? Lopta za golmana Stojanovića. Čujete, verujem, navijače Crvene zvezde, popularne Delije. Pori se stadion od pesme navijača naših šampiona. Goh do Woodsa. Četrnaesti minut igre. Golova nema. Ne računajući, naravno, 3-0 iz Beograda. Pančev. Pančev i Stevens. Utrčava Jugović. Stošić.
David Ots je faulirao Marovića, sada prosinečki. Isteklo je već tih 15-ak minuta koji su Škoti najavljivali kao svoju šansu. Naime, Graeme Souness je danima već izjavljivao da će od prve minute Glasgow Rangers krenuti u totalnu ofanzivu u želji da se u prvih 15 minuta postigne gol kako bi se stekla šansa da se u drugom poluvremenu poravna beogradskih 3-0, ali evo i 16. minuta golova nema. McCoist je zaustavio Radinovića. 100 traži Pančeva. Pančevi Stevens. Nema onih uigranih kombinacija u napadu Crvene zvezde, nepovezana igra u prvih 15 minuta. Ali nema takvih kombinacija ni u redovima Glasgow Rangersa. Greši Marović, ali ispravlja. Jugović, Stošić. Stošić ne sme se toliko držati lopta, Prosinečki je tamo bio sam. Evo Prosinečkog. Nervoza i u redovima Crvene zvezde i u redovima Glasgow Rangersa i to će biti prvi korner na večerašnjoj utakmici. 18. minut igre, prvi udarac iz ugla za domaćine, za fudbalere Glasgow Rangersa. Pritisak fudbalera Rangersa. Brown duboko u 16 terac Crvene zvezde, ali to će biti lopta za Stojanovića. Steven nazad do Manvoa. Vratio se Jugović i prekinuo tu akciju Glasgow Rangersa. Prekršaj nad Marovićem. Ne, to je Šabanađević. Refik Šabanađević dobio je udarac laktom u glavu. Deseti minut polako ističe, rezultat 0-0, igra se nastavlja. Radinović, Stošić, Belodedić. Marović, Šabanađović, Stošić, pa Radinović. I bit će to lopta za Crvenu zvezdu.
Izbacio je Spekman. Još jedan aut za crveno-bele. Stošić nije uspeo, Walters, Dodd, Spekman, McCoy, evo Stevensa, sve njega prosinečki. Prilazi Steven. Steven. Iz pozadine Spekman. Ali nema opasnosti za gol Stojanovića. Prosinečki. Šabanađović. Belodedić. Traži Binića. Sada Radinović. Kontranapad Crvene zvezde, Radinović i oštar start Hitlija. Bokalson dozvoljava da se igra oštro. Radinović je prosto pokošen i sada bi Karlsson zaista morao da dozvoli, pogledajte, da dozvoli intervenciju lekara. Biće to slobodan udarac za Crvenu zvezdu u 22. 23. minutu. Kraj lopte Binić i Prosinečki. Prosinečki. Jugović nije uspeo da pronađe Binića. Walters. Walters i Prosinečki. Mirno je naš igrač sačekao i oduzeo loptu. Jugović prema Pančevu, ali ispred njega Stevens. Radinović. I još jedan faul fudbalera Glasgow Rangersa, ovoga puta Walters, za koga možemo reći da nije namerno hteo da faulira našeg igrača. Sada Spekman ostao je sam na levoj strani, pa Walters. Walters, lopta za Stojanovića. Igra se već 25. minut revanš utakmice drugog kola Kupa evropskih šampiona u Glasgowu. Glasgow Rangers, Crvena zvezda 0-0. Nema golova, ali možemo konstatovati nema ni ozbiljnih prilika ni pred jednim ni pred drugim golom. Utakmica visokog ritma, velike borbenosti, Šabanađović je u prodoru. Sada Jugović, ali zaustavlja Goh. I onda je Jugović napravio prekršaj. Najbolji strelac jugoslovenskog fudbala Darko Pančev. Evo sada Hitli u napadu i rukom je izbio loptu Stojanoviću, pa valjda je to za žuti karton. Namerna igra rukom. Da, žuti karton. David Dodd. Prvi žuti karton na utakmici. Teče već 26. minut.
interveniše Brown. Hetley, Walters, interveniše Marović, sada Speckman iz pozadine, velika rvanja Speckmana i Radinovića i rukom je Speckman odgurnuo Radinovića, a Bok Alston pokazuje da je to prekršaj Radinovića. Slobodan udarac za Glasgow Rangers, takozvani skraćeni korner u 27. 28. minutu. Dobro nabačena lopta i šta će sada biti? Traže Škoti 11 teraca, vidite, rukama se poslužio, prosto potrgao dres Belo Dedića, jedan igrač Glasgow Rangersa. Od svega ništa, u kontranapadu Binić. Na drugoj strani Jugović i kakva je to šansa bila. Vladimir Jugović je sada imao 100% priliku. Odlično je prodro i centrirao Dragiša Binić, pogledajte još jedan put, ali je lopta prohujala pored leve stative golmana Vuca. I evo u istoj minuti dve vrlo uzbudljive situacije pred oba gola. Ostaje međutim 0-0. Beckman je sada pokosio Vladu Stošića i to je lopta za Crvenu zvezdu. Odlično za sada fudbaleri našeg šampiona podnose ove oštre, često i prljave i provocirajuće startove šampiona Škotske, fudbalera Glasgow Rangersa, ne nasedaju na provokacije. Radinović. Odlično je prošao dvojicu Škota, sada Pančev. Pančev, ali bolji u ovom duelu George Stevens. Gary Stevens. Iz daljine oštar udarac Dodca. Ulazimo u 30. minut, dakle ističe pola sata igre na stadionu Ibrox Park u Glasgowu. Glasgow Rangers, Crvena zvezda 0-0. Binić je fauliran na centru igrališta, lopta za Crvenu zvezdu. Rosinečki. Lopta za Marovića. Marović do Stošića, Stošić nazad do Najdolskog, Šabanađović do Marovića, ponovo Šabanađović, Marović, kombinacija Šabanađovića i Marovića i fauliran je Šabanađović. Još 14 minuta do kraja prvog poluvremena. Prosinečki. Prosinečki prevario dvojicu Škota. Otkriven je tamo Šabanađović. Sada Stošić. Napad šampiona Škotske. Dodds. Doci Najdocki.
Steven tog udarac prema Kitliju, ali ovaj je napravio prekršaj nad Miodragom Belodedićem. Po mojoj štoperici 32. minut utakmice. Stojanović. Stošić je ponovo na zemlji, ali podigao se. Brown je intervenisao. Sada Radinović iz drugog plana. Binić, ali Brown vraća loptu Vucu. Graham Souness daje neka upustva svojim futbalerima, evo sada Voltersa. Volters i Radinović, opasna situacija. Na drugu stativu skače Belomarović, sada Spekman iz pozadine, ali pogrešio je. Ovo je prilika za kontranapad. Binić. Binić treba brže ići prema golu Vuca. Binić, ali sada ni Pančevu, ni Jugoviću. Stevens. Binić, Šabanađović. Pogrešan pas prema Biniću. Lopta za Glasgow Rangers. Radinović. Šabanađović pa Belodedić. Najdoski pa Marović. Još 11-12 minuta do poluvremena. Jugović je izgubio loptu. Goff. Kapitan Rangersa Richard Goff, 28-godišnji reprezentativac Škotske. I sada Najdolski u skoku, prekršaj nad Dodsom, slobodan udarac za Glasgow Rangers. To sada može biti opasno, to je udaljenost od nekih 20 metara. Kraj lopte, čini mi se, Mark Walters. Da, Walters i Steven. Ko će šutirati? Walters ipak dot, ali preko gola. Pogledajmo. Odbije loptu Šabanađović, pravo na nogu Dodca. Na klupi Crvene zvezde je i oporavljeni Savićević, kažem oporavljeni jer već tri uzastopna treninga Savićević izdržava kao i svi ostali fudbaleri Crvene zvezde i treba verovati da će trener Ljupko Petrović, ako rezultat ostane ovakav u drugom poluvremenu, pružiti Savićeviću šansu i na taj način krenuti i na pobedu protiv Glasgow Rangersa i na terenu škotskog šampiona. Pančev. Jer očigledno je da su fudbaleri Glasgow Rangersa vanserijski borbeni, beskompromisni borci
odlični trkači, ali fudbalska klasa je na strani igrača našeg šampiona. Trideset treći minut. Golova nema. Šabanadžović, Prosinečki. Šabanadžović, ali izgubio je loptu, ne, to je bio Stošić. Spekman sada baca u vatru Goha. Ponovo Spekman, sada Wolters. Wolters, ali Stošić je, čini mi se, tamo bio, ne, Belodedić bolji u duelu, Binić. Utočio je već Belodedić u 16-terac Škota, ali Binić se poigrava sa Braunom i gubi loptu. Uzalud je Belodedić trčao od svog 16-terca, gde je uzeo loptu Woltersu. Dopred gol Vuca, Binić nije sarađivao. Steven. Spekman. I sada je to slobodan udarac sa same ivice 16 terca. Podmetno se Ilija Najdovski Spekmanu. Pogledajmo. Marović je najpre pogrešio, Spekman mu je presekao tu loptu, a onda ne Najdovski, nego Belodedić, čini mi se, podmeće leđa Spekmanu i to je sada najbolja šansa na utakmici za Glasgow Rangers. Slobodan udarac sa same ivice 16 terca Crvene zvezde. Još 7-8 minuta do odmora. Ko će šutirati? Opet kraj lopte Wolters i Steven. Steven ipak istrčava Najdovski, najbolji u vazduhu, Prosinečki. Prosinečki traži Stošića, ali u vazduhu su bolji Škoti. I sada je Stevan Stojanović ispolio čudnu nesigurnost. Pogledajte, ova lopta je išla pravo u njegove ruke. Mogao je da je ubaci u gol. Ovako, samo drugi korner za Glasgow Rangers. Crvena zvezda nije izvela ni jedan udarac iz ugla. Skače Goh. Steven, Wolters i levo i desno i napred i nazad, Mark Wolters, najbolji igrač Glasgow Rangersa. Radinović raščišćava sve to, Radinović koji se ne odvaja od Woltersa, kao što vidite. 39. minut utakmice. Stevens čak u 16-terac Crvene zvezde i sada evo udarca, ali blokirao je tamo Šabanadžović i Šabanadžović je izvanredno sada prešao Stevena. Lopta za Crvenu zvezdu, prošla je opasnost po gol našeg šampiona, ali u napadu Crvena zvezda večeras, ili bar u ovih 40 minuta prvog poluvremena, nije večeras ništa pokazala. A morala bi, jer se zna da jedan gol u mreži Vuca rešava sve dileme i sve zvezdine probleme. John Brown, Spekman, dva centar halfa Glasgow Rangersa. Evo, Prosinečki je sada preskočio loptu,
Gary Stevens je šutirao iz drugog plana, ofanzivni bek Rangersa, reprezentativac Engleske, 27-godišnji Gary Stevens. Pogledajte, mogao je prosinečki bolje da reši ovu situaciju. Na zemlji je jedan fudbaler Crvene zvezde, a Bo Carlson pokazuje da je to slobodan udarac za Glasgow Rangers. McCoys, ali McCoys traži da se igra odmah nastavi. Ali na zemlji je Refik Šabanadžović i McCoys je morao da konačno dozvoli da jednom fudbalerima Crvene zvezde lekari ukažu pomoć, a bilo je prilika i prilika u ovih 40 minuta. Sitne provokacije fudbalera Glasgow Rangersa, vidite na centru guranje Binića i kapitena Rangersa Richarda Goha. Po mom časovniku 42. 43. minut. Crvena zvezda uspešno čuva svoj gol, ali Crvena zvezda malo pokazuje u napadu. Steven duboko u 16-era Crvene zvezde, ali tamo je gusta odbrana našeg prvaka. Hitli. Jugović, i hoće li to biti korner? Da, treći udarac iz ugla za Glasgow Rangers. Ušli smo u poslednja tri minuta, u sam finiš prvog poluvremena. Dobro izveden korner na prvu stativu, ali tamo su fudbaleri Crvene zvezde. Pančev, nisu se razumeli Stošić i Pančev. Stevens. Hitli, Najdolski, Hitli. Intervenisao je Marović. I sada Stojanović istrčava i na vreme izbacuje loptu. Po mom časovniku, poslednji minut prvog poluvremena. Binić daleko prema Pančevu, a glavom Vuc do Brauna. Walters. Radinović je večeras odličan čuvar najopasnijeg napadača Glasgow Rangersa. Šta se sada dogodilo pred golom Crvene zvezde? Stojanović je na zemlji i možemo konstatovati da su fudbaleri Glasgow Rangersa večeras neočekivano prljavi u igri. Za razliku od utakmice u Beogradu, gde tako reći ni prekršaj nisu napravili, ovde su više puta u toku ovih prvih 45 minuta bacali na travu fudbalere Crvene zvezde, i to kad nisu imali loptu. Ali Bo Carlson je pokazao samo jedan žuti karton, i to Dotsu, igraču sa brojem 8 u ekipi Glasgow Rangersa. Bilo kako bilo, istekao je i 45. minut. Golova nema, Glasgow Rangers Crvena zvezda 0-0.
Radinović daleko pred gol Škotlanđana, ali Vuc je na mestu. Marović, Hikli Marović vode zaista bespoštedne duele. Prosinečki, Jugović. Jugović, Spekman je intervenisao, Šabanađović, Binić je bio u ofsajdu. 47. minut igre. Bo Carlson i ne gleda na sat. A nije bilo takvih prekida da bi morao toliko da produžava. Marović. Odlična akcija Marovića. Marović sada lopta prema Biniću, ali neprecizno. Prekršaj nad Stošića nad Hitlijem. I to će biti još jedno ubacivanje lopte u 16-era Crvene zvezde, pa šta se tamo dogodi? Još jedan korner za Glasgow Rangers u 48. minutu igre. 3 minuta je već produžio Bo Carlson. Steven je ubacio loptu, utrčava Hitli, ali Stojanović je sada ispoljio sigurnost koja ga je krasila čitave ove jeseni. Pogledajmo. To je taj škotski stil koji do ovog trenutka nije uspeo da probije odbranu Crvene zvezde. Hoće li Bo Carlson svirati kraj poluvremena? Da li je zaboravio na svoju štopericu? Spekman ponovo ubacuje pred gol Crvene zvezde i sada nesporazum u odbrani našeg prvaka. Biće to peti korner za Glasgow Rangers u 49. minutu igre. Peti udarac iz ugla, Mark Walters, ali Belodedi sada siguran. Stoperica po kojoj ja merim vreme je iz redakcije sportskog programa BBC-a i ovog časa Bo Carlson u 50. minutu. Dakle, 5 minuta je produžio prvo polovreme. Zato zaista nije imao razliku. Ali bilo kako bilo, posle prvih 45 minuta u Glasgowu, Glasgow Rangers Crvena zvezda 0-0, dakle Crvena zvezda i dalje ima 3 gola prednosti. Verujemo da će zadržati tu prednost do kraja utakmice. Do drugog poluvremena, doviđenja iz studija BBC-a u Glasgowu. Prijatelji fudbala u Jugoslaviji, ponovo se javljam iz studija BBC-a u Glasgowu, odakle pratim revanš utakmicu drugog kola Kupa evropskih šampiona između Glasgow Rangersa i Crvene zvezde. Preostaje još 45 minuta žestoke borbe, 45 minuta nade da Glasgow Rangers eventualno dostigne visoku prednost Crvene zvezde od 3 gola. I vidite, u timu Crvene zvezde na golu je u drugom poluvremenu umesto povređenog Stojanovića Kaludjerović, a izmena i u ekipi Glasgow Rangersa. Ušao je sa brojem 15 Andy Robertson, 19-godišnji igrač juniorskog tima
Glasgow Rangersa umjesto igrača sa brojem 8, Davija Dotsa. Prva intervencija Kaluđerovića. U onim žestokim duelima pred golom Crvene zvezde Stojanović je povređen i morao je da napusti igru. Da li će to biti hendikep za Crvenu zvezdu? Ovo je debi Kaluđerovića u prvom timu Crvene zvezde na međunarodnoj sceni. Rezervni golman Crvene zvezde Milić Jovanović nije ni doputovao u Glasgow zbog povrede i Kaluđerović je tako reći iz trećeg plana evo sada došao u prvi. Hoće li trener Crvene zvezde Ljupko Petrović ispuniti obećanje i pružiti šansu i Dejanu Savićeviću, a to znači i krenuti na pobedu u Einbrook Parku, vidjet ćemo. Po onome što smo vidjeli u prvih 45 minuta, rekli bismo da Crvena zvezda zaista nema čega da se plaši i treba samo malo više sportske drskosti da bi se došlo i do pobede i u revanš susretu. Rotinečki pa Pančev. Dobra lopta prema Biniću i kakav prekršaj nad Binićem, ali bila je to prednost, da li će Binić moći da nastavi igru, u svakom slučaju slobodan udarac po svemu sudeći za Crvenu zvezdu, pogledajte. To bi morao biti žuti karton, jer start s leđa, nameran prekršaj, pokušaj obarana Binića. Od svega samo slobodan udarac za crveno-bele. John Brown je napravio taj prekršaj. Prosinečki kraj lopte. Igra se treći minut drugog poluvremena. Prosinečki prohujala je lopta pored druge stative. Ostaje 0-0. Pogledajmo još jedan put. Chris Wood, čovjek koji je, možemo slobodno reći, spasao Glasgow Rangers još većeg poraza u Beogradu, odbranio je nekoliko gotovo sigurnih golova. Najdoski, Radinović. Stošić je sada bačen na travu, učinio je to Richard Gough, kapiten Glasgow Rangersa. Početak drugog poluvremena protiče u znaku ofanzive Crvene zvezde. Prosinečki. Šabanađović pa ponovo Prosinečki. Prevario je Monroe. Chris Wood siguran. Šabanađović nazad do Kaluđerovića. Još po mojoj štoperici 40 minuta do kraja. Kažem po mojoj štoperici jer Bo Carlson je prvo poluvreme bez razloga produžio za čitavih 5 minuta. Najdoski. Pekman ispred Prosinečkog, ali tu je Radinović. Sada greši Radinović, evo Stevena. Walter.
i u spodnji deo mreže. Da li je lopta nekoga zakačila usput, hoće li to biti šesti udarac iz ugla za fudbalere Glasgow Rangersa? Pogledajmo. Jeste. Šesti korner za Glasgow Rangers, Crvena zvezda nije izvela ni jedan. Prostinečki prevario je Monro, ali poslužio se rukom. 1-0 za Crvenu zvezdu, Darko Pančev. I sada je sve rešeno. Crvena zvezda je u trećem kolu Kupa evropskih šampiona. A ko bi drugi nego Darko Pančev? 50. minut utakmice. Na stadionu Ibrox Park, Crvena zvezda protiv Glasgow Rangersa vodi sa 1-0 i računajući rezultat iz Beograda 4-0. Za sve je zaslužan Dragiša Binić. Pronašao je Prosinečkog, reklamirali su Škoti igranje rukom. Nije to bilo i Prosinečki je Pančeva uposlio. A vidite kako je centar for Crvene zvezde umirio loptu, kako je prilepio za grudi, spustio na svoju levicu i Chris Wood je bio nemoćan. Crvena zvezda, Glasgow Rangers u Glasgowu 1-0, 50. minut igre. To je taj gol koji smo čekali i koji nas sada definitivno opušta. Možemo na miru pratiti ostatak igre, jer fudbaleri škotskog prvaka bi morali sada da postignu 5 golova, a da ne prime ni jedan, da bi se plasirali u treće kolo. Beckman, Steven, Prostinečki. Razigrao se u drugom poluvremenu Robert Prostinečki. Motorna snaga Crvene zvezde, nismo ga videli, bio je malo zapažen u prvih 45 minuta, ali sada sigurno vodi svoj tim ka pobedi. Ali kakav je strelac Darko Pančev. Treća velika utakmica u posljednjih 15 dana koju na svoj način gotovo sam rešava Darko Pančev. Najpre je postigao onaj treći gol u Beogradu protiv Glasgow Rangersa, zatim dao 3 gola reprezentaciji Austrije u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo i evo sada doveo Crvenu zvezdu u vodstvo, postigao taj gol koji Beograđane gotovo sigurno vodi u treće kolo, u četvrtfinale Kupa šampiona. Vladimir Jugović. Ispred njega mladi Robertson, koji je tek ušao u igru. Prosinečki. Lopta za Binića. Binić. Sada je to bio oštar centar šut. Niko nije uspeo da dodirne tu loptu. I ovo je prilika da fudbaleri Crvene zvezde sada pokažu svu raskoš svog talenta. Zaista je višestruki prvak Jugoslavije, predvođen direktorom Draganom Džajićem i trenerom Ljupkom Petrovićem, selektirao konačno jedan tim koji na evropskoj sceni sija punim sjajem. Još jedna izmena u ekipi
Glasgow Rangersa. Ulazi Scott Nisbet sa brojem 12. Također mlad futbaler, ima 22 godine. Marović prekršajem zaustavlja Voltersa. 55. minut utakmice. Crvena zvezda golom Pančeva vodi sa 1-0. Visoki Kaluđerović. Stiče sigurnost ovakvim intervencijama. Pančev do Prosinečkog petom. Prosinečki. Lop. Ostaje 1-0 za prvaka Jugoslavije. Čujete sada pesmu Telija, pesmu navijača Crvene zvezde, šampionska zvona zvone da pozdrave šampione. Zaista Crvena zvezda ove jeseni liči na pravu kaznenu fudbalsku ekspediciju. U Kupu Jugoslavije je praktično već u polufinalu. U prvenstvu Jugoslavije ubedljivo vodi ispred svih 18 prvoligaša, a u Kupu evropskih šampiona u najvažnijem takmičenju za crveno-bele, najvažnijem godinama veća, ne samo ove sezone. Već su praktično u četvrtfinalu. Graham Souness ubacuje u vatru mlade snage. Graham Souness koji se odrekao usluga jednog Terija Butchera, kapitena engleske reprezentacije na mundijalu. Velika je to afera, tako reći, ovde u Škotskoj. Danima se samo o tome piše i govori. Terry Butcher je naime odbio da igra protiv Celtica u finalu Kupa Škotske i zbog tog poteza će najverovatnije završiti karijeru kada je reč o igri u dresu Glasgow Rangersa. Šabanađović zaustavlja ga Ketli. Istina, imao je Glasgow Rangers, njegov menadžer, i nesreću. Kuznjecov, sovjetski reprezentativac, nije na vreme pona. Pančev još jednom u akciji. Pančev, ali zbunjena je odbrana Glasgow Rangersa. Razigrana Crvena zvezda zaista plete pravi fudbalski vez na terenu Ibrox Parka u Glasgowu. Radinović. Volter. Slobodan udarac za Glasgow Rangers. Robertson. Neprecizan udarac. Šezdeset minuta igre, još pola sata.
do kraja utakmice u Glasgowu. Crvena zvezda golom Darka Pančeva u 50. minutu vodi sa 1-0. Sada na pamet futbaleri Glasgow Rangersa upućuju loptu samo da dođe pred gol Crvene zvezde, ali takva igra ne prolazi pored ekipe takvih futbalskih majstora kao što su igrači našeg šampiona. Pančev, prosinečki. Wolters. Robertson. Ali Vladimir Jugović je tu godinu dana stariji od Robertsona, a mnogo, mnogo talentovani igrač. Radinović. Radinović. Evo sada prilike, ponovo je Pančev bio u odličnoj situaciji pred golom Vuca. Ali na mestu je Scott Nisbet. Pogledajmo, Radinović je samo promešao čitavu odbranu Glasgow Rangersa. Evo sada Wolters u kontranapadu. Wolters, velika prilika, ali Kaludjerović na mestu. Kaludjerović, koji je imao neke nesporazume još sa trenerom Šeku Larsenom, pa je zbog toga otišao i 6 mjeseci branio u timu naših radnika u Švedskoj, u ekipu Šumarice u 3. švedskoj ligi. Sada dobija šansu i po ovome što je pokazao u ovih 17-18 minuta drugog poluvremena, zaista je talentovan čuvar mreže. Taktika Glasgow Rangersa se ne menja ni za dlaku i pored izmena u timu, golman Vuc do centra, onda nabacivanje u 16-era Crvene zvezde, a tamo je sigurni kao bor visoki Kaludjerović. Prosinečki. Stošić, divna finta, lopta za Radinovića. Binić. Kao vetar brz Dragiša Binić. Evo sada Prosinečkog, evo prilike. Šta će uraditi Robert Prosinečki? Iza njega je Jugović, ali Prosinečki blokirao je taj udarac. Steven Jugović. Još jednom Prosinečki. Marović gubi loptu i pravi faul. Da li se u tom duelu i povredio? Wolters. John Brown duboko u prema 16-tercu Crvene zvezde interveniše Ilija Najdovski. Steven. Steven i Jugović. Čuje se pištaljka studije Bo Carlsona iz Švedske. Biće to slobodan udarac, skraćeni korner za ekipu Glasgow Rangersa. Još 25 minuta do kraja utakmice. Wolters. Radinović. Thank you.
Walters, ali još jednom visoki Kalođerović. Treba li da vas podsjećam da je Glasgow Rangers najbogatiji klub u Evropi kada je reč o trofejima osvojenim u nacionalnim takmičenjima u kupu i prvenstvu, preko 40 titula prvaka, u ostalom taj tim je osnovan 1873. godine. U prvom kolu Kupa evropskih šampiona Glasgow Rangers je eliminisao prvaka Malte Lavaletu, ali to nisu bili jaki protivnici, 4-0 na Malti i 6-0 ovde na Ibrox Parku. Međutim, u drugom kolu je škotski šampion naišao na, po svemu sudeći, evropski zrelu Crvenu zvezdu. Pre dve godine je evropski prvak Milan igrao sa Glasgow Rangersom, takođe u kupu evropskih šampiona. Bilo je 3-0 za Milan u Milanu, kao i za Crvenu zvezdu u Beogradu, ali onda je u revanš susretu Glasgow jedno vreme dostigao tu prednost, vodio se 3-0, ali su Milanezi postigli gol i tako se plasirali dalje. Crvena zvezda, međutim, na putu da slavi dvostruku pobedu nad prvakom Škotske. Najdoski, Jugović, Pastošić. Spekman. Steven. I bit će to još jedan korner za Škotlanđane. Sedmi korner za Glasgow Rangers, Crvena zvezda nije izvela ni jedan korner, ali je Crvena zvezda dala jedan gol i ovde na Ibrox Parku u 50. minutu preko Darka Pančeva. Steven. Još jednom odbrana Crvene zvezde, večeras na mestu Robertson, ali Najdoski. Sada Lisset. McCoys. I to je prekršaj centarfora Ali McCoysa. Šaba Nađović se oporavio. Još tačno 20 minuta. Najdoski je sada u želji da odbije loptu pre Hitlija, faulira napadača Glasgow Rangersa i bit će to slobodan udarac za škotski tim. Svi se sada sele u 16-era Crvene zvezde pred golom Kalođerovića i Hitli je tamo naleteo na Kalođerovića. Ostaje 1-0 za Beograđane.
Belo Dedić, komandant Zvezdine odbrane. Radinović, kao mrav vredan fudbaler. Tošić pa Binić, još jednom Binić, iz pozadine Marović, Prosinečki. Prosinečki. Marović, dobar centar šut, Binić šutira, ali pored gola. Binić večeras igra ne samo za pobedu Crvene zvezde, već i za dres sa državnim grbom. Naime, selektor Ivica Osim je rekao da je večerašnja utakmica pravi ispit za nekoliko fudbalera Crvene zvezde. I od utiska koji večeras ostave zavisi da li će biti pozvani za susret u Kopenhagenu protiv Danske 14. novembra u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Binić, Najdoski, Stevan Stojanović koji je u prvom poluvremenu branio pa se povredio, ali po onome što smo videli u prvi 45 minuta sasvim je realno očekivati da Osim, ako se Stojanović oporavi, pozove i golmana Crvene zvezde u reprezentaciju. Bliži se 30. minut drugog poluvremena. Binić. Pogrešio je Binić, Steven. Tošić, Prosinečki, Jugović, Šabanađović, igrači koji su večeras odigrali ključnu ulogu u timu Crvene zvezde, jer su pretrčali kilometre i kilometre. Steven, Kaludjerović pokazuje večeras osmi udarac iz ugla. I evo. Ali Prosinečki je bio u ofsajdu. Dedić raščišćava. Opasnost pred golom Crvene zvezde. Ne predaju se fudbaleri Glasgow Rangersa, razumljivo je, ne žele da budu eliminisani dvostrukim porazom, a za naš fudbal i itekako mnogo značilo da Crvena zvezda sačuva pobedu i u drugom susretu i da tako poveća rejting jugoslovenskih klubova u evropskim kupovima. Da za godinu dve ponovo imamo tri predstavnika u kupu Evropske fudbalske unije, a ne dva kao sada. Biće svakako ovaj uspeh Crvene zvezde i velika inspiracija za fudbalere Partizana u sutrašnjem revanš susretu sa Real Sociedadom u Beogradu. I evo sada prilike, Braun je šutirao sa ivice 16 terca, ali videli ste kako. Kako je znao i umeo. Ulazimo u sam finiš utakmice, posljednjih 15 minuta. Voltars.
Ljubović. Duga lopta prema Biniću, ali neprecizno. Nispet. Wolters. Zaustavlja ga Šaban Ađelić. Minuti gol i velika, velika šansa za domaćine. Još jednom je McCoys bio u prilici i pogodio je sam rogalj Kaluđerovićevog gola. Još 11-12 minuta do kraja utakmice. Ljubović, ne Šabanađović, pa Prosinečki. Počistio je prosto Nispet Prosinečkog. Prosinečki. Oduzemo je loptu Robertson. Wolters u kontranapadu. Wolters i Marović. Evo prilike i ostaje 1-1. Hitli je bio u šansi, ali nije uspeo da ugura loptu u gol. Pogledajmo još jedan put. Wolters je dva puta uzastopce u posljednjih 3 minuta stvorio šansu svojim napadačima, ali ostalo je 1-1. Malo su fudbaleri Crvene zvezde, malo se opustili, malo je popustila koncentracija, malo su prestali da trče kao do sada i Glasgow Rangers ima inicijativu, ali sada je na zemlji Vladimir Jugović. Prosinečki, tuga lopta prema Piniću, na mestu je Scott Nispet. Steven. Robertson, još jednom Steven pa Robertson. Evo Stevena. Wolters. Wolters i Marović. Još
tačno 10 minuta do kraja utakmice. Pogrešio je Pinić i strčava Kaluđerović, a na njega neoprezno, rekao bih i namerno, natrčava Mark Hitli i prosto lomi golmana našeg šampiona. Stevan Stojanović je morao da napusti igru zbog ovakvih startova fudbalera Glasgow Rangersa, a da vidimo sada hoće li se oporaviti Kaluđerović. Pogledajte, već je imao loptu u rukama, a Mark Hitli kao da Glasgow ima šansu da eventualnim drugim golom izbori plasman u četvrtfinale Kupa šampiona, natrčava na golmana Crvene zvezde. Nesportski, nekorektno do kraja. I sedmi minut drugog poluvremena. Glasgow Rangers, Crvena zvezda, 1-1. 50. minut Pančev, 78. Ali McCoy. Binić i Nisbet. Za Crvenu zvezdu Marović. Marović prema Biniću. Binić i Nisbet. Ne, to je Steven, ali oteo mu je loptu za trenutak Binić i videli ste kako je Nisbet naleteo na Binića. I još jednom pokazao da su fudbaleri Glasgow Rangersa bespomoćni u duelu sa našim fudbalerima i da nemaju druga rešenja osim grube i prljave igre. Slobodan udarac za Crvenu zvezdu, takozvani skraćeni korner. Marović, dobar centar šut i sada je Pančev hteo da posepa mrežu Vuca. Umjesto da je samo loptu ugurao u mrežu, pogledajte, šteta. I veliki majstor Darko Pančev ume ovako da pogreši. Ali još jedna prilika za Crvenu zvezdu. I još jednom pored gola Vuca Darko Pančev. Dve velike prilike za fudbalere Crvene zvezde u posljednjih nekoliko minuta. Ostalo je 1-1 i igra se posljednjih 6 minuta. Radinović, šta će sada biti? Wolters je zaustavljen rukama i to je slobodan udarac. Još jedna prilika za Glasgow Rangers. Udarac će se ponoviti. Radinović nije bio na propisanoj udaljenosti od mesta prekršaja. Još jednom Wolters. Utrčava samo Hitli. A sudija Bo Carlson pokazuje da je to bio prekršaj nad Belodedićem. Po mom, odnosno po satu sportskog programa BBC-a, tačno 5 minuta do kraja utakmice, ali vidjet ćemo da li će švedski sudija Bo Carlson još jednom
častiti gledaoce i sve nas kraj malih ekrana novim produžetkom. Robertson. Nisbet. Nisbet još jednom. Ali Najdoski je tamo najborbeniji. Steven. I lopta van igre. Vratit će je Kaluđerović. Belodedić. Dobra kontrola lopte mladog Robertsona. Nisbet. Istrčava Kaluđerović. Prosinečki. Nije trener Crvene zvezde Ljupko Petrović održao obećanje i nije pružio šansu Dejanu Savićeviću. A možda je ovo trenutak, bar zbog taktičke izmene, kako se to kaže, da prođe vreme, da napravi i drugu izmenu. Prva je bila prinudna, umjesto povređenog Stojanovića Kaluđerović. A do kraja utakmice još tačno 3 minuta. Komentator kaže, komentator BBC-a kaže da je Crvena zvezda i večeras pokazala da je za klasu bolji tim od Glasgow Rangersa i naravno da se svi mi slažemo sa njegovom konstatacijom. Najdoski. Radinović. Marović ispred Voltersa. Još 2 minuta i 5 sekundi. Malo rizično Marović prema Prosinečkom, ali Beckman je sada udario Prosinečkog i zaista je sudija Paul Carlson večeras tolerantan prema nasrtajima, mogu slobodno reći. Pravim sileđinskim nasrtajima fudbalera Glasgow Rangersa na igrače Crvene zvezde. Za sve to samo jedan žuti karton. I evo sada izmene u ekipi Crvene zvezde o kojoj sam govorio, ali umjesto Dejana Savićevića u igri je Goran Jurić. Posle više nedeljne pauze zbog povrede zamenio je Vladimira Jugovića. Posljednji minut regularnog toka igre. Glasgow Rangers, Crvena zvezda 1-1. Crvena zvezda u četvrtfinalu Kupa evropskih šampiona
ali da vidimo sa kojim rezultatom iz Glazgova. Interveniše Najdoski. Još jednom Najdoski ispred McCoysta. Brown šalje loptu van igre. 47. minut drugog poluvremena počinje da teče, dakle 92. minut ukupno. Regularnog toka ne računam tu onih 5 minuta poklon igre koje je Bo Carlson dao Rangersima u prvom poluvremenu. I drugi žuti karton, i to za Johna Browna. U prvom poluvremenu David Dodds, u drugom John Brown. Mnogo je važno što fudbaleri Crvene zvezde nisu dobili ni jedan žuti karton, a to znači da će svi biti na raspolaganju treneru Ljupku Petroviću za treće kolo, za četvrtfinale Kupa evropskih šampiona, koje se igra u martu mesecu. A ove zime u pauzi trener Ljupko Petrović će imati dosta vremena da dobro pripremi fudbalere našeg prvaka. Računaju u Crvenoj zvezdi, rekao nam je Dragan Džajić, i na određena pojačanja. Priča se da je već završena stvar sa mladim reprezentativcem iz Vojvodine, Sinišom Mihajlovićem. Oporavit će se Savićević i bit će to još jači predstavnik Jugoslavije na evropskoj sceni. Igra se već 3 minuta van regularnog toka drugog poluvremena. 48. 49. minut. Intervenisao je Goran Jurić. Gary Stevens. Ali samo do večeras odličnog Refika Šabanađovića. Ovog časa Bo Carlson svira kraj. Glasgow Rangers, Crvena zvezda, 1-0, strelac za Crvenu zvezdu. Vidite ga, Darko Pančev u 50. minutu. Strelac za Glasgow Rangers, ali McCoyst u 78. Fudbaleri Crvene zvezde, predvođeni nenadbašnim golgeterom Darkom Pančevom, napuštaju stadion Ibrox Park u Glasgowu, ispraćeni aplauzom i fudbalera Glasgow Rangersa i objektivnih navijača škotskog tima, i naravno radosnim poklicima, pesmom preko 1500 navijača Crvene zvezde, koje će sada fudbaleri našeg šampiona pozdraviti. Fudbaleri Crvene zvezde su i večeras pokazali i dokazali da su definitivno izrasli u tim evropske klase i da ćemo u četvrtfinalu Kupa evropskih šampiona imati svog predstavnika, sa nadom, i to velikom nadom, da ide i dalje do polufinala, možda i do samog vrha Evrope. Eto, toliko sa stadiona, odnosno iz režije BBC-a u Glasgowu, jer ponovit ću još jedan put, pratio sam ovu utakmicu posredstvom monitora, nije bilo poštanskih veza između stadiona i centra BBC-a u Glasgowu, ali sve jedno, fudbaleri Crvene zvezde su nam priredili novu veliku radost i verujemo da će taj njihov uspeh biti zaista prava inspiracija za fudbalere Partizana da sutra daju sve od sebe i da se pridruže igračima našeg šampiona da uđu u treće kolo Kupa Evropske fudbalske unije, da eliminišu španskog predstavnika Real Sociedad.